Vlada Republike Srbije je ovu deceniju proglasila za deceniju preduzetništva. Slobodan Kadžinović-Kojić, samostalni savjetnik Centra za privredna pitanja Privredne komore Srbije, je prezentovala državnu pomoć za mala preduzeća i preduzetnike, govoreći o uslovima i pravilima. U pitanju su programi Ministarstva privrede. Današnji dan je posvećen de minimis državnoj pomoći, a ja bih vam rekla da ono šta je po zakonskoj regulativi, to je pomoć koju može svaki mali preduzetnik ili privrednik povući u tri fiskalne godine do 23 miliona dinara u cilju realizacije svojih programa koji mogu biti investicioni, novo zapošljavanje, kupovina opreme ili neka druga aktivnost koja je programom definisana. Mislimo da nije mala pomoć, to je negde oko 200.000 eura za svako mikro i malo preduzeće, za svakog preduzetnika. O aktuelnim programima Razvojnog fonda Vojvodine govorila je Jelena Trenkić, dok je Tanja Mijajlović iz Regionalne razvojne agencije Srem predstavila aktuelne podsticajne programe za razvoj preduzetništva. Namenjen je za mikro, mala i srednja privredna društva, kao i zadruge, i za koju oblast oni mogu da apliciraju. Oni mogu da apliciraju za oblast izgradnje, dogradnje, sanacije poslovnog prostora ili prostora koji im koristi u poslovne svrhe u smislu proizvodnje ili magacinskog prostora. Zatim može nabavka opreme, a ta oprema može da bude nova ili polovna do 5 godina starosti, može da se nabavi softverski program i 20% mogu da apliciraju od investicionog ulaganja za trajna obrtna sredstva. Aktuelni konkursi su otvoreni dok se ne utroše sredstva. U Fondu za razvoj Republike Srbije još uvek se može konkurisati za start-up kredite, za razvoj preduzetništva kroz razvojne projekte. Cilj ovih prezentacija je da se što više promoviše državna pomoć i bespovratna sredstva koja daje Republika Srbija, Autonomna pokrajina Vojvodine i lokalne samouprave. Na sajmu su predstavljeni i podsticaji preduzetnicima za nova zapošljavanja, a također i aplikacija za izradu biznis plana u poljoprivredi, koji je značajan pokazatelj uspešnosti poslovanja jednog gazdinstva, važan za prikazivanje poslovne ideje i koji su mu dugoročni ekonomski efekti. Onda smo se mi rukovodeći tom idejom, tim jednim, ako kažemo, zahtevom, napravili jedan softver, odnosno jednu softversku aplikaciju koja je veoma jednostavna, koja se ima kao osnovu, kao bazu Excel, i tu na jedan jednostavan način, uz pripremu prethodnog podataka, uz pomoć ili naših kolega iz instituta ili kolega iz savjetodavnih službi ili profesora, poljoprivredno gazdinstvo može samo da napravi biznis plan i tako vidi da li je ta ideja rentabilna za samo gazdinstvo, odnosno da li može da bude dobra osnova da se traže sredstva koja nedostaju. Pažnju je privukla i prezentacija primjene novih tehnologija u poljoprivredi, kada je dr. Miloš Jovanović iz Instituta Mihajlo Pupin iz Beograda predstavio rezultate Centra za robotiku i od strane Ministarstva nauke prošle godine nagrađen solarni koncentrator.